Pakete pomoći će dobiti 2841 penzioner sa najnižim primanjima, 102 korisnika narodne kuhinje, 370 građana starih od 65 godina koji su korisnici tuđe nege i 403 samohranih roditelja koji imaju rešenje o primanju dečijeg dodatka. Spremili smo negde oko, spremamo 3700 paketa, baš za ovaj sloj i kategoriju stanovništva koji su u ovom trenutku najugroženiji. Naravno, razmišljamo da proširimo pakete podrške sa osnovnim životnim namirnicama i higijenskim sredstvima i na ostale kategorije stanovništva, ali smo htjeli da budemo pre svega, da kažem, predusetljivi, odnosno preduzimljivi, da sagledamo one korisnike koji su u ovom trenutku najugroženiji, naravno da razmišljamo i o drugim grupama, kategorijama stanovništva koji su zbog ove epidemije se našli možda u stanju socijalne potrebe. Postoji mogućnost da se spisak korisnika pomoći proširi i na druge ugrožene kategorije, pa samim tim i na penzionere sa većim primanjima. Gledat ćemo kako će da se razvija situacija, možda proširimo tu odluku i da i druge kategorije stanovništva, odnosno penzionere koji imaju malo veća primanja, sagledamo. Različite situacije u različitim gradovima i ta mera pomoći, odnosno paketi, dosta gradova je isto donela odluku kao i grad Pirot gde je upravo penzioneri sa najnižim primanjima. Naravno, mi nemamo budžet koji je bezgraničan, moramo da vodimo računa da svi servisi grada funkcionišu na pravi način. Znate i da smo organizovali službu volontera preko call centra koji upravo pomažu svim kategorijama penzionera. Lokalna samouprava ranije je obezbedila i medicinsku opremu i dezinfekciona sredstva za zdravstvene radnike u Pirotu. Takođe, više od 60 volontera dnevno je na terenu, a od početka epidemije koronavirusa pruženo je više od 1000 usluga penzionerima i hroničnim bolesnicima. Iz budžeta grada za pomoć najugroženijima izdvojena su 2,5 miliona dinara.